Novi Sad je spreman za predstojeću zimu, a gradska javno-komunalna preduzeća, gradsko zelenilo, čistoća, parking servis i put spremna su za program rada u zimskom režimu. Konstatovali su danas članovi gradskog štaba zimske službe prilikom obilaska smotre mehanizacije. Imamo ove godine još nekoliko novih mašina i alata, tako da svake godine pojačavamo, a već smo se unazad nekoliko godina izuzetno obnovili kad je u pitanju mehanizacija i alati, tako da zimu dočekujemo spremno. Nadamo se da će biti blage kao što su bile i prošla i pretprošla, ali smo spremni ako bude neka sa ozbiljnim snegom. Zimska služba javno-komunalnog preduzeća Put dežurstvo počinje već za nekoliko dana od 1. novembra sa dva vozila sa posipačima i opremom. Od 1. decembra će biti i kompletno angažovani sa 26 vozila i 14 građevinskih mašina, navode u zimskoj službi ovo preduzeće. Osim toga, materijal za posipanje, da li so ili magnezijum hlorid, je nabavljeno sve. Trenutno na lageru imamo 1500 tona, tako da može da krenemo odmah sa aktivnosti našem. A osim toga, kad se asfalta baza ugasi, nabavljeno je i hladan asfalt za krpljenje udarnih rupa u tom periodu. Saobraćajna signalizacija će biti postavljena, sutra ćemo najverovatnije završiti sve, tako da od 1. novembra je obavezna zimska oprema na svim putima i prilagođavanje saobraćajnim znacima za zimske uslove. Pomoćnik gradonačelnika Novog Sada Vladimir Stojković izjavio da su zimske službe prema ocenama štaba spremne, ali da će konačan sud o tome dati građani koji, kako je rekao, također imaju odgovornost i obaveze tokom zimskog perioda. Apelujem na sve da imaju malo više strpljenja i daju svoj doprinos u onim obavezama koje su njihove, a tiče se održavanja oko samih objekata u kojima stanuju ili objekata u kojima obavljaju svoje poslovne delatnosti. Stojković je istakao i značajan porast broja biciklista u Novom Sadu uz napomenu da će zimske službe i ove godine čistiti glavne biciklističke staze, kako bi vozači dvotočkaša neometano mogli da se obraćaju i tokom najhladnijeg godišnjeg doba.